više od 20.000 metara četvornih proizvodnih pogona, godišnjim prihodom od preko 1.200.000.000 kuna i 570 zaposlenika. PPK Karlovačka mesna industrija jedna je od vodećih hrvatskih prehrambenih poduzeća. Tvrtka čija tradicija seže u same početke razvoja mesarstva u Karlovačkom kraju. Uzlet doživljava 2003. godine, kada postaje dijelom grupe Pivac, jedne od najrespektabilnijih i najvećih mesnih industrija u ovom dijelu Europe. Proizvodni asortiman PPK usmjeren je na proizvodnju svježeg mesa u izmijenjenoj atmosferi, trajne i polutrajne kobasice i salame, te mesne prerađevine. Kapacitet proizvodnje svježeg mesa iznosi preko 20.000 tona, a kapacitet prerađevina oko 10.000 tona godišnje. Pogon za proizvodnju masti i čvaraka najmoderniji je i među nekoliko najvećih u Europskoj uniji. Proizvodni procesi u skladu su s najvišim svjetskim standardima, a međunarodne norme HACCP, ISO 9001 i IFS, International Food Standard, garancija su kontrole kvalitete i zdravstvene sigurnosti proizvoda. PPK surađuje sa svim većim trgovačkim lancima u Hrvatskoj. Proizvode plasira i na njemačko, mađarsko, bugarsko, belgijsko, austrijsko, slovensko i ostala tržišta Europske unije, te preostalog dijela Europe. Rast prihoda od prodaje u 2019. nastavak je višegodišnjeg uzlaznog trenda poslovnih rezultata. U posljednjih 10 godina tvrtka je realizirala značajan razvoj i pozicioniranje unutar sektora. Po broju zaposlenika, infrastrukturi, tehnologiji i opremi, današnji je PPK nekoliko puta veći nego prije ulaska u sustav grupe Pivac. Od tada je u nove tehnologije, razvoj, sigurnost, povećanje uzgojnih i proizvodnih kapaciteta te unapređenje ekoloških standarda investirano više od 400 milijuna kuna. Inicijalni dio cijelog sustava je primarna proizvodnja, pa tako PPK stavlja velik naglasak na ostvarenje samodostatnosti u domaćem uzgoju. Lani je završena rekonstrukcija farme Junadi Šumbar, te je istovremeno započeo projekt širenja kapaciteta farme, a u planu je i daljnji razvoj primarne proizvodnje s dodatnim kapacitetima. Osim vlastitog uzgoja, unutar sustava grupe razvijen je model kooperacije, koji obuhvaća suradnju s više od 80 domaćih uzgajivača svinja i junadi. Jedna od nedavnih investicija je i izgradnja solarne elektrane snage 1,2 MW, a usmjerenje na održivu proizvodnju dodatno potvrđuje lani pokrenut projekt izgradnje biološko-mehaničkog pročišćača tehnoloških otpadnih voda. U vremenu pred nama, daljnjim ulaganjima u razvoj i proizvodne kapacitete, maksimalnim korištenjem domaće sirovine, bogatom tradicijom i kvalitetom proizvoda, sadržavanjem čvrstih partnerskih odnosa s poslovnim partnerima i krajnjim kupcima, te zaposlenicima kao našom najvećom snagom, vizija PPK je postati još većim pokretačem razvoja gospodarstva, na dobrobit cijele zajednice u kojoj djelujemo.